Klub brazilskog jiu-jitsua Mata Leao A Force Montenegro imao je zapažen rezultat na nedavno održanom istočnoevropskom openu u Sarajevu. Podgoričani su se s takmičenja vratili sa 4 medalje, a posebno se istakao Nikola Perović, koji je stigao do zlata u kategoriji plavih pojaseva, odnosno srebra u apsolutnoj kategoriji. Imao sam 3 borbe u kategoriju i 3 borbe još u apsolutnoj. U kategoriju sam dobio sve 3 borbe završnicom, a što se tiče apsolutne, imao sam još 2 pobjede i 1 poraz na poene u finale. Bila je dosta usko borba, dosta je bila, da kažem, napeto, neizvjesno do same završnice. Imao sam footlock pre kraju i spanem i nisam uspio da završim, izgubim na poene. Znači, radio sam sa protivnikom u apsolutnoj kategoriji koji je teži do 50 kila od mene, znači, jer apsolutna kategorija, radimo svi zajedno sve kategorije, tako da uglavnom zadovoljan sa rezultatom, očekivalo se to od mene jer sam uspješan i trofejan takmičar, i to bi bilo to što se tiče mog uspjeha na Sarajevo. Pored Perovića, još dvojica članova Mata Leaoa okitila su se medaljom. Na drugom stepeniku pobjedničkog postolja u kategoriji plavi pojasevi našao se junior Slobodan Obradović, dok je Ljubo Krušić bio bronzani u konkurenciji početnika. Trener, ali i takmičar podgoričkog kluba Mladen Jokmanović, istakao je zadovoljstvo postignutim rezultatima. Vrijedno treniraju. Što se tiče takmičarske ekipe, njih dvoje nije osvojilo medalju uopšte, tako da je konkurencija bila jaka. Istakao bih na primjer da je Nikola Perović pobjedio 5 borbi uzastopno i samo 1 poraz. Također, na primjer, Krušić, koji je u kategoriji od 20 boraca bio bronzani za prvo takmičenje, to je njegov prvi nastup, to je veoma značajno, tako da su oni bili pripremljeni i takmičarska sezona je u punom jeku. U dječjem uzrastu zlatno odličije osvojio je Nemanja Aleksić, a njegova koleginica iz kluba Stara Varoš A Force, Izabela Pobrić, zauzela je 3. mjesto. Imao sam 3 borbe, prvo sam završio na gušenje, ostale 2 na armbar na polugu, onda to je to. Da li si očekivao da ćeš imati tako dobar rezultat u Sarajevu? Pa jesam. Da Aleksić posjeduje talenat i lijepu perspektivu potvrđuju brojne medalje oko njegovog vrata. Posebno ističe nastupe u Zagrebu, na primjer, pošto je to bio istočnoevropski open i ja sam to osvojio isto zlatnu medalju. Na primjer u Trstu u Italiji. Isto sam tamo osvojio zlato u Makedoniji, u Ohridu. Na takmičenju u Sarajevu nastupili su učesnici iz 8 država: Crne Gore, Srbije, Slovenije, Italije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Turske i Jordana. Kontrolor suđenja i glavni arbitar istočnoevropskog opena bio je Mladen Jokmanović, dok su dio sudijske ekipe sačinjavali njegov brat Marko te iskusni takmičar Srđan Bošković. Mi već godinama se trudimo da dođemo do tih sudijskih licenci najvećeg stepena i ovog puta ja sam imao tu čast da budem kontrolor suđenja. Pored mene su sudili i Marko Jokmanović i Srđan Bošković iz Crne Gore i također troje sudija iz Hrvatske, to je znači bio sastav. Mislim da smo iznijeli to na velikom nivou i moram da kažem da sada što se tiče Balkana mi već uzimamo polako prima što se tiče suđenja, jer smo odradili licenciranja u Berlinu, u Njujorku, u Rimu i u Parizu. Tako da već Balkan Open smo sudili smo Montenegro Open, Ohrid, također sada istočnoevropski Open po drugi put, tako da mislim da sve ide po planu i možemo slobodno da kažemo da smo ponosni što smo, što se tiče regiona, uspjeli da dođemo do tih najvećih IBJJF licenci za suđenje. Slijede velika iskušenja za vas, Rim Open pa Evropsko prvenstvo, ti, tvoj brat Marko i još jedan takmičar, bit ćete predstavnici Crne Gore, pa koliko ste spremni za sve to? Rim Open, prva 2 dana i onda 3 dana prvenstvo Europe u brazilskom jiu-jitsu u disciplini Nogi. Nastupit ću ja, Marko Jokmanović i Srđan Bošković. Mislim da je to jedna uspješna trojka koja je godinama pokazala da može da
dosta i da pokaže. Prethodne godine smo donijeli medalje takođe. Ja sam osvojio tu bronzu u crnim pojasevima po prvi put. Bošković je takođe uzeo medalju. Marko Jokmanović takođe bio dobar. Mislim ove godine da možemo očekivati dobre rezultate, jer možda smo po nekoj mojoj proceni u najboljoj formi u odnosu na prethodne 2-3 sezone. Mladen konstantno radi na sebi, odnosno svom usavršavanju. Donedavno je bio u Sjedinjenim Američkim Državama i priznaje da je itekako imao šta da nauči od velikih majstora ovog sporta. Najveći nivo ovog sporta, naravno, 90-ih je bio u Brazilu, sada poslednjih godina je u Sjedinjenim Američkim Državama. Imali smo prilike da nastupamo tamo. Ja sam boravio tamo 3 mjeseca na trenerskom i takmičarskom usavršavanju. Takođe, moj brat bio mjesec dana tamo. Istakao bih i takmičenja koja smo odradili u Kanadi takođe, pored ovih evropskih, tako da nam sigurno mnogo pomaže. Imali smo priliku da vidimo kako rade, takođe sistem rade i treninga je vrlo bitan, te najveće svetske akademije, i sve to smo se potrudili da primijenimo na rad u klubu.